vaš grad spada u ovu grupu modela poslovne izvrsnosti. Da vam samo kažem šta bi to konkretno značilo. To znači da u vašem portfelju ono što grad nudi je upravo ova bušotina BK2, dakle bušotina koja će se koristiti u balneološke svrhe, i ono što se predmijeva, a to je konstrukcija, odnosno otvaranje istražnog prostora za jednu duboku bušotinu od 1500 metara, koja bi se na ovom predmetom Velikog Korenova trebala izgraditi. Sada prvo objasnim konkretno što je ova bušotina BK2. Ova bušotina BK2 sa svojim balneološkim i ovim vodnim karakteristikama de facto će se koristiti u balneološke svrhe. U tom cijelom procesu će biti jedan kružni proces, ona će se koristiti u kompleksu bazena, ali i voda nakon toga se može korisno upotrijebiti baš na primjeru cirkularnog gospodarstva. Ova duboka bušotina koja bi sad trebala se ići u projektiranje, ona bi se koristila za kompleks hotela i onoga što se na tom području želi izgraditi. Ova bušotina druga, ta duboka 1500 metara, ona bi po svojim karakteristikama mogla dati 25 litara u sekundi, temperature 70 stupnjeva Celzija. Dakle, količina energije, toplinske energije, koja bi bila dostatna za zagrijavanje prostora između 70 i 80 tisuća kvadratnih metara. Međutim, tu treba razlikovati dvije stvari. Prva bušotina koju već imate je napravljena prema zakonu o vodama. Ova druga bušotina se izgrađuje prema zakonu o ugljikovodicima. Dakle, paralelno vozimo na dva kolosijeka. Jedan je, dakle, izgradnja toplica, a drugi kolosijek je, dakle, istraživanje potencijala druge bušotine koja se može koristiti za grijanje javnih zgrada, za grijanje hotela itd. itd. To je jedna dugoročna priča, ali smo mi sad isto tako pokrenuli. Čekamo i određene europske fondove gdje ćemo pokušati dobiti određene sredstva za dokumentaciju. To je priča dosta skupa. Sama bušotina, prilike smo mi računali negdje do 2 milijuna eura bi trebala koštati sama ta bušotina, ali naravno da mi to ne možemo samostalno, to trebamo iskoristiti europske fondove, postoje fondovi za tu namjenu, međutim to nam je perspektiva, a sad se idemo usredotočiti na ovu bušotinu i gospodin Škrlec će vam reći sve što se tiče ove bušotine koje smo uložili 5 milijuna kuna, koja je spremna za uporabu. Moramo tražiti još sad vodopravni zahtjev od Hrvatskih voda, da možemo dobiti mogućnost koncesije. Polako mi dolazimo do one faze koju sam vam i pričao, dakle da do 5. 6. mjeseca već možemo imati puno konkretnih stvari, a evo ići ćemo dati sve od sebe da do kraja godine imamo i izvođača za gradnju terme Bjelovar. Napravljena je balneološka analiza koja potvrđuje da terme mogu egzistirati na ovoj vodi, što se tiče i količine, a i temperature za cijelo godišnje korištenje, ne samo ljetna faza. I njezina iskorištenost može biti i u kompleksu samih bazena pod grijanjem, sama bi sebe mogla taj dio održavanja kompleksa bazena i energetski, bar u svakom slučaju smanjiti troškove energetike za cijeli taj kompleks bazena. Analiza